Uvaženi gledalci, pratite novosti Srpske televizije. Da pogledamo vijesti koje su obilježile dan. Na današnji dan 1999. godine NATO je u bombardovanju Savezne republike Jugoslavije usmrtio tri civila, a ispred zgrade Ministarstva odbrane u Podgorici danas se zaviorila zastava ovog vojnog saveza član spoljnopolitičkog odbora Državne dume Rusije Sergej Železnjak kazao je da bivši premijer Crne Gore Milo Đukanović odlično shvata kakav dosije protiv njega postoji na zapadu i da zato pokušava da maksimalno pokaže lojalnost. Zajednica srpskih opština može da bude formirana samo na osnovu onoga što je dogovoreno u Briselu, a ne na osnovu nekih unutrašnjih političkih odluka Prištine, izjavio je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Vrijeme u Crnoj Gori promjenjivo oblačno uz uslove za povremeno uglavnom slabu kišu. Na današnji dan 1999. godine NATO je u bombardovanju Savezne republike Jugoslavije usmrtio tri civila, a ispred zgrade Ministarstva odbrane u Podgorici danas se zaviorila zastava ovog vojnog saveza. Ispred zgrade Crnogorskog ministarstva odbrne u Podgorici, na dan kada su 1949. godine ministri inostranih poslova Sjedinjih američkih država i 11 zapadnoevropskih država u Vašingtonu potpisali sjevernoatlanski sporozum o formiranju NATO-a, zavijorila se zastava te alijanse. Tim povodom, ministar odbrne Crne Gore Predrag Bošković je poručio da će obilježavanje 4. aprila, dana kada je osnova NATO, postati dugogodišnja tradicija u Crnoj Gori. Ono što smo postavili kao svoj cilj prije nekih desetak, 11 godina kada je Crna Gora stekla svoju nezavisnost danas, na današnji dan dakle u predvečerje i formalnog članstva u Sjevernoatlantskoj alijansi možemo sa ponosom i sa zadovoljstvom reći da smo taj cilj ispunili, da smo ga ispunili na najbolji mogući način i što je najvažnije, da smo Crnoj Gori obezbijedili ono što vjekovima nije imalo, dugoročnu stabilnost i bezbjednost. A na današnji dan 99. godine NATO je u Beogradu bombardovao i razorio zgradu Nove Beogradske toplane. Tom prilikom je poginula jedna osoba. U Čačku je po treći put bombardovana zgrada Slobode, Televizija Novi Sad je bombardovana, a u Gnjilanu je bombardovan vozni park sa 30 autobusa. Također na današnji dan u Kuršumli je sa dvije rakete bombardovan drvni kombinat. Kod Kraljeva u mjestu Bogutovac bombardovano je skladište goriva Beopetrola gdje su ranjena tri radnika. U Smederevo je bombardovana benzinska pumpa, pogođene su instalacije Jugopetrola, a u Pančovo je sa dvije rakete bombardovana rafinerija nafte, pogođena Energana. Poginulo su dva radnika, a četiri zadobilo teške tjelesne povrede član Spojno-političkog odbora Državne dume Rusije, Sergej Železnjak, kazao je da bivši premijer Crne Gore Milo Đukanović odlično shvata kakav dosije protiv njega postoji na zapadu i da zato pokušava da maksimalno pokaže lojalnost. Istakao je da su optužbe o navodnoj umješanosti Moskve u pokušaju državnog udara u Crnoj Gori besmislica koju je smislio Đukanovićev režim da bi opravdao vlastite represije nad za njega nepoželjnim političarima Crne Gore. Ali mi odlično razumijemo da ako je Zapad u Đukonović uopšte i potreban, onda će to biti samo dok ne potpiše dokumenta koja su Zapadu korisna. Iako sticajem nepovoljnih okolnosti Crna Gora postane članica NATO-a, Đukanović NATO više neće biti potreban. Oni neće željeti da se prljaju vezom sa takvim diskreditovanim političarem. Zato u suštini, uvlačeći Crnu Goru u NATO, Đukanovi sam sebi potpisuje dosta surovu presudu. Čudno je da on to ne razumije, rekao je železnjak gostujući u emisiji Sputnik intervju. On je istakao da se čak ni u Senatu Sjedinjih američkih država koji je odobrio protokol o pristupanju Crne Gore NATO-u nije krilo da time zapravo ciljaju Rusiju. Naravno, za jastrebove NATO-a važno je da na svaki način pokušaju da zaoštore konfrontaciju s Rusijom. Crna Gore u takvoj situaciji samo talac nato -a. Osim toga, u samoj Crnoj Gori situacija je vrlo nemirna. Tamo je oštar unutrašnji sukob i nasilno uvlačenje NATO može izazvati kolaps unutar crnogorske države. Oni političari koji uskraćuju narodu pravo na vlastito mišljenje očigledno jednostavno guraju zemlju sukob. Daj Bože da ne bude građanski. Znamo da u Crnoj Gori postoji ogromna količina oružja, veoma velika korupcija i organizovani kriminal. A kako će sve te destruktivne okolnosti uticati na situaciju, sada je čak teško i pretpostaviti, rekao je Želaznjak. 59-godišnji podgoričanin Ananije Nikić, jedan od osumnjičenih za pokušaj terorizma u Crnoj Gori 16. oktobra prošle godine, uhapšen je u Rusiji i potvrđeno je televiziji Crne Gore iz Ministarstva pravde. Nikić je uhapšen po potjednici Crnogorskog nacionalnog bira Interpola. Iz uprave policije je saopšteno da je Interpol Podgorica obaviješten od Interpol Moskva da je Nikić uhapšen juče u regiji Rostov. Na ime za osumnjičenim AN, Interpol Podgorica je raspisao međunarodnu potjernicu na osnovu naredbe Višeg suda u Podgorici zbog osnovane sumnje da je počinio krivično dijelo stvaranje kriminalne organizacije. Osumnjičeni je lišen slobode radi obezbjeđivanja njegovog prisustva u cilju vođenja krivičnog postupka u vezi sa navedenim krivičnim dijelom. Navodi se u saopštenju uprave policije. Nikić je danas predat nadlažnom sudi koji će mu odrediti ekstradicioni pritvor. Slijedi komunikacije između Crne Gori i Rusije u vezi njegovog izručenja, kazali su iz policije. Crnogorske vlasti raspisale su potjernicu za Nikićem zbog sumnje da je bio dio logističke mreže koja je za 16. oktobar prošle godine pripremala terorističke napade u Podgorici. Prema informacijama crnogorskih istražitelja, Nikić je Crnu Goru napustio 9. novembra prošle godine, a mediji su tada pisali da operativni podaci ukazuju da se nalazi na teritoriji Rusije. Za Zadržavanjem u pritvoru u Rusiji Ananija Nikića, državni organi te zemlje su doveli u nezgodan položaj specijalnog državnog tužioca Milivoja Katnića, saopštene iz Demokratskog fronta. Katnić se sada nalazi u velikoj nuždi jer bi trebalo da isporuči organima Rusije sve dokaze koji govore o navodnoj umješanosti Ananija Nikića u kriminalne radnje za ga na osnovu jedne televizijske emisije tereti specijalni državni tužilac, saopštili su iz Demokratskog fronta. Naime, nakon te TV emisije, srpski obaveštajac Slavko Nikić je i pred tužilaštvom Srbije potvrdio da je Ananije Nikić bio prevodilac izvjesnom Rusu koji je razgovarao sa njim. Slavko Nikić svjedoči da niko, ni Rus, ni Ana, nije Nikić, nisu od njega tražili da uradi bilo šta protiv zakonito. Jer kako istakao da su to tražili, on bi ih odmah prijavio u policiju, što je inače u opisu njegovog posla prikupljača i dostavljača informacija za potrebe obavještajnih organa, kazali su iz DF-a i naglasili. Slavko Nikić je Aleksa Žunjić našeg vremena, profesionalac koji je mnoge prijavio, bio i agent provokator, pa je sigurno da ne bi drugačije postupio ni u ovom slučaju. Zato on nije imao razloga da bilo šta krije od svojih kolega Milivoja Katnića i Saše Čađenovića, da bilo šta prećuti ili izostavi. A da li je nešto dodao, to ćemo saznati nakon iskaza koji će dati Ana Nije Nikić. Iz Demokratskog fronta su podsjetili da je Slavko Nikić tvrdio da nikada nije vidio Mihajla Čađenovića, niti čuo njegovo ime, te da će sada ruski državni organi biti u prilici da utvrde šta je to opasno uradio Ana Nije Nikolić i naglasili da ga oni znaju kao čestitog i korektnog čovjeka. Sad će ruski državni organi biti u prilici da doznaju šta je to toliko opasno uradio Ana Nije Nikić, a specijalni državni tužilac crnogorski režim samo na izjavi Slavka Nikića Mjesecima prave konstrukcije na osnovu kojih lažno optužuju i Rusku državu i Demokratski front i Ananije Nikića. Također posebno je, kako kažu u Demokratskom frontu, odvratna Katnićeva konstrukcija da je navodno Rus, koji je Anani angažovao kao prevodioca, u stvari optuženi popov, čime se Ananije Nikić povezuje sa događajima od 16. oktobra, iako Slavko Nikić u intervju u Inforsu decidno tvrdi da ni jednog od Rusa, koji se potražuju preko Interpolove potjernice, znači ni Širokova, ni Popova, nikad u životu nije vidio. Iako je Slavko Nikić također više puta saopštio da nikada nije vidio Mihajla Čađenovića, niti čuo njegovo ime, on se već dva mjeseca potpuno nevin nalazi u zatvoru. Podsjećamo da sud, kao razlog zadržavanja Čađenovića u pritvoru, navodi opasnost od uticanja na saučesnika, odnosno na Ananija Nikića, Pa pošto se on sada nalazi u pritvoru, mučenje Mihajla Čeđenovića treba prekinuti i momentalno ga osloboditi, kazali su iz Demokratskog fronta i istakli. Smatramo također da su optužbe Milivoja Katnića o tome kako je Ananije Nikić pripadnik FSB-a neutemeljene i lažne, što je svojstveno Katniću, jer ruski državni organi, naravno kao u ostalom ni američki, ne hapse svoje agente na zadatku i o tome još obavještavaju javnost i protivnike. Inicijativu za stvaranje kosovskih oruženih snaga Moskva smatra neodgovornom, jer je u suprotnosti sa postojićim ugovorima, saopštila je portparol Ruskog ministarstva inostranih poslova Marije Zaharova. Ona je naglasila da stvaranje vojske Kosova predstavlja kršenje međunarodnog prava. Obratili smo pažnju na riječi američkog ambasadora u Prištini, Grega Delavija, o podršci Vašingtona inicijativi za stvaranjem oruženih snaga samoproklomovane Republike Kosovo. Kazala je Zaharova i dodala, ideja o transformaciji kosovskih snaga bezbjednosti u punopravne oružene snage njeguje se od strane prištinskih vlasti proteklih godina. Činjenica ključnog značaja je da ova akcija predstavlja kršenje međunarodnog prava, jer je u suprotnosti sa rezolucijom 1244 Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, koja predviđa vojne snage u regionu samo na osnovu mandata Savjeta bezbjednosti, odnosno kvora, sastavljenog uglavnom od jedinica i članica NATO-a, Napomenula je Zaharova i naglasila da bi takav korak bio krajnje neodgovoran sa stanovišta bezbjednosti u regionu i evropskom kontinentu u cijelini. Zajednica srpskih opština može da bude formirana samo na osnovu onoga što je dogovoreno u Briselu, a ne na osnovu nekih unutrašnjih političkih odluka Prištine, izjavio je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Otvrdnjama kosovskog premijera Ise Mustafe da je Priština spremna da se započne sa izradom statuta u skladu sa Kosovskim ustavom, Đurić je istakao da vjeruje dijelima, a ne riječima. Mi smo posle toliko godina njihovog odlaganja u poziciji da možemo da verujemo samo delima, a ne više rečima. I kao što je Njegoš govorio, spuštavah se ja na vaše uže, malo se uže ne pretrže. Dakle, da mi vidimo da li su oni zaista spremni da onako kako je to dogovoreno, a ne onako kako bi njima politički odgovaralo o moguće formiranje te zajednice, pa ćemo onda moći da se izjasnimo o tome koliko su njihove namere ozbiljne. Do sada smo videli da nisu bili spremni da poštuju slovo i delo dogovora, a naravno za Srbe na Kosovu i Metohiji i za Srbiju ostaje prioritet formiranje zajednice srpskih opština na način na koji je dogovor. Podsjetio je da su i u prethodnim mjesecima zvaničnici Evropske unije i Sjedinjenih američkih država i šire međunarodne zajednice pozvali na formiranje zajednice srpskih opština, a da se Priština za sada oglušavala na to. Potrebno je da svi oni iskoriste sav uticaj koji imaju da bi se omogućilo jačanje političkih kolektivnih prava Srba na Kosovu i Metohiji najbolji način da se to ostvari je upravo kroz formiranje zajednice srpskih opština. Zajednica srpskih opština može da bude formirana samo na osnovu onoga što je dogovoreno u Briselu, a ne na osnovu nekih unutrašnjih političkih odluka Prištine, izjavio je Đurić. Ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Prištini želi da što prije počne da se radi na izradi statuta zajednice srpskih opština. Port parol američke ambasade u Prištini Michael Sean rekao je prištinskim medijima da je ambasada u stalnom kontaktu sa kosovskom vladom, predstavnicima Srba i drugima koji su povezani sa zajednicom srpskih opština. Vjerujemo da je došlo vrijeme da svi zainteresovani ostave po strani lične političke primjedbe i počnu rad na izradi statuta, što je prije moguće, Rekao je Šon, prema njegovim riječima, došlo je vrijeme da se okonča odlaganje i da se krene naprijed za dobrobit svih stanovnika Kosova. Godinama se oklijeva sa formiranjem ove organizacije dogovorene u briselskom dijalogu Beograda i Prištine. Poslednjih mjeseci kosovska vlada je nerad na izradi statuta objašnjavala odsustvom srpskih poslanika iz aktivnosti centralnih institucija. Sada kada su se srpski poslanici vratili aktivnostima Skupštine i vlade, albanski zvaničnici nemaju argument za odlaganje izrade osnovnog akta za formiranje zajednice srpskih opština. Premijer Srbije Aleksandar Vučić poklonio je hrvatskom kolegiji Andreju Plenkoviću čokoladu proizvedenu u Srbiji tokom obilaska štanda na kojem su u okviru Međunarodnog sajma privrede u Mostaru predstavljene srpske kompanije. Na štandu na kome se predstavljaju proizvodi iz Srbije, Vučić je hrvatskom kolegi poklonio srpsku čokoladu Galeb kompanije Pionir Subotica. Makedonski predsjednik Đorđe Ivanov još jednom je rekao Nebrisalu kada je riječ o zahtjevu da preda mandat za sastav nove vlade Zoranu Zajevu. Ivanov je naime rekao da je predsjedniku Savjeta Evrope Donaldu Tusku prenio da je njegov stav po tom pitanju nepromijenjen, prenose makedonski mediji. Zajev je zajedno sa albanskim partijama DUI i Besa okupio parlamentarnu većinu sa 67 od ukupno 120 poslanika, ali Ivanov odbija da mu povjeri mandat za sastav nove vlade dok se ne otklone zakonske i političke prepreke. Ivanov smatra da politički lideri treba da se bave s provođenjem reformi, a ne albanske platforme. 29-godišnji državljanin Kirgizije osumljičen je da je izveo bombaški napad na stanici metro u Sankt Peterburgu. Ruska ministarka zdravlja saopštila je da je broj žrtava porastao na 14, prenosi rije novosti. Niko još nije preuzao odgovornost za napad koji je naišao na osude i svijeta. Bombaš samoubica koji je izveo napad na stanici metroa u Sankt Peterburgu porijeklom je iz Kirgizije. Potvrdile su bezbjednostne službe te centralnoazijske zemlje. Ruska ministarka za zdravlje Veronika Skvorcova rekla je da je posle eksplozije hospitalizovana 51 osoba od kojih su četiri u kritičnom stanju. Kako je precizirala, neki pacijenti imaju unutrašnje povrede, povrede glave, polomljene i amputirane ekstremitete, kao i opekotine. Ruski mediji su ranije prenijeli da se vjeruje da je osumnjičeni napadač porijeklom iz Centralne Azije i da je bio povezan sa radikalnim islamističkim grupama dok je ruska agencija Interfax navela ranije pozivajući se na neimenovanog policijskog zvaničnika da istražitelji vjeruju da je osumnjičeni 23godišnji muškarac koji potiče iz bivših sovjetskih oblasti u centralnoj Aziji nosio eksplozivnu napravu u rancu na što ukazuju dokazi pronađeni na mjestu eksplozije Agencija TAS, pozivajući se na neimenovani izvor, navodi da je bombaš samubica preliminarno identifikovan i da je zaista porijeklom iz Centralne Azije i povezan sa sirijskim militantima. Neidentifikovana naprava eksplodirala je oko 14 časova po moskovskom vremenu juče u stanici podzemne željeznice u Sankt Peterburgu, kada je voz kretao iz stanice. Ruski istražni odbor je opisao eksploziju kao teroristički napad, ali se razmatraju i druge moguće verzije događaja. Kako se navode, policija misli da je isti čovjek, a ne drugi osumnjičeni kako se prvobitno vjerovalo, postavio drugu bombu na stanici metroa koja je nađena i deaktivirana prije nego što je eksplodirala. Eksplozija se dogodila u vrijeme kada se predsjednik Vladimir Putin nalazi u Sankt Peterburgu, njegovom rodnom mjestu. Putin je sinoć posjetio mjesto napada i položio cvijeće za poginule. Niko još nije preuzeo odgovornost za napad koji je naišao na osude i svijeta. Šef diplomatije Rusije Sergej Lavrov je ubijeđen da ekspozije u metrovu u Sankt Peterburgu govori da je potrebna zajednička borba. Teroristički napad u Sankt Peterburgu je izveden u trenutku kada se tamo nalazio predsjednik Rusije Vladimir Putin, što navodi na razmišljanje i predmet je za analizu specijalnih službi, izjavio je port parol predsjednika Dmitri Peskov. U Sankt Peterburgu je proglašena trodnevna žalost. Ubijeđen sam da ovo još jednom govori da treba zajedno raditi u borbi protiv ovog međunarodnog zla, rekao je ruski ministar u oči razgovora sa šefom diplomatije Kirgistana Erlanom Abdildajevim. U oči razgovora sa Abdildajevim, Lavrov je izrazio zahvalnost kolegi iz Kirgistana za solidarnost zbog užasnog terorističkog napada koji se juče dogodio u Sankt-Peterburgu. Pretpostavlja se da je eksploziju aktivirao terorista samoubice iz Kirgistana, Akbaržon Džalilov, rođen 1995. godine i koji ima državljanstvo Rusije. Najmenje 273 osobe poginule su u katastrofalnim klizištima u jugozapadnom kolumbijskom gradu Mokoa, izjavio je predsjednik Kolumbije Juan Manuel Santos. On je rekao i da je među poginulima 43 djece, a da su 262 osobe povrijeđene. Kolumbijski predsjednik koji je treći put posjetio mjesto nesreće za tragediju krivi klimatske promjene, a u Mokoji je proglašeno vanredno ekonomsko stanje. Do poplava i klizišta dovelo je u petak uveče izlivanje tri rijeke posle obilnih kiša, pokazali su najnoviji podaci Crvenog krsta Kolumbije. Bujice izazvane izlivanjem nekoliko rijeka iz korita nosile su sa sobom dijelove stijena i kamenje, ugrozivši u subotu kući i puteve u glavnom gradu jugozapadne provincije Putumajo. Čak i u zemlji u kojoj kombinacija obilnih kiša, planinskih predjela i neformalne izgradnje kuća često donosi klizište i odrone, razmjere najnovije nepogode u Mokoji velike su u poređenju s tragedijama koje su posljednjih godina pogodile ovaj kraj. Godine 2015. u klizištu je poginulo oko 80 ljudi u Salgaru, podsjeća Britanska agencija, napominjući da je u najpogubnijoj takvoj katastrofi u Kolumbiji više od 20.000 ljudi poginulo 1985. godine u Armeru. Ciklon Debi koji je opustošio sjeverno-istočne dijelove Australije obrušio se na Novi Zeland gdje su u kiša zatvoreni putevi i aktivirana klizišta. Novi Zeland još uvijek se oporavlja od katastrofalnog zemljotresa koji je tu zemlju pogodio u novembru, a meteorolozi upozoravaju da će i narednih nekoliko dana biti obilnih padavina. Očekuje se da će u pojedinim oblastima za 48 sati pasti onoliko kiše koliko u prosjeku padne za tri mjeseca. U gradu Vanganui na Sjevernom ostrvu proglašeno je vanredno stanje, a gradonačelnik je najavio obaveznu evakuaciju najugroženijih dijelova. U Australiji gdje se najugroženija zona prostire na 1000 km, bez struje je još uvijek 20.000 kuća, a tokovi rijeka su u porastu. Najbolji srpski teniser Novak Đoković rekao je da je više faktora odlučilo da igra protiv Španije u Devi skupu, među kojima je i nedostatak mečava potrebnih za povratak u prepoznatljivu formu. Igranje za svoju zemlju je za mene veoma posebno, poručuje Novak. Srbija će se od petka do nedjelje boriti sa Španijom u četvrt finalu Davis Kupa, a predvodit će je drugi tenisar svijeta Novak Đoković kao što je u prvom kolu i duelu sa Rusijom u Nišu. Đoković je naveo da je igranje za Srbiju veoma posebno za njega. On je dodao da je sve dobro kada je riječ o njegovom zdravstvenom stanju. Tim će još činiti Nenad Zimonjić, Viktor Trojicki i Dušan Lajović. A Đoković je rekao da je to najbolja ekipa koju Srbija trenutno ima. On je rekao da Srbija ima jedinstvenu priliku da se ponovo nađe u U polufinalu Davis Kupa i naveo da se nada da se beogradska publika uželjela tenise i da će doći da podrži ekipu. Đoković je istakao da mu je krivo što nadal neće igrati u Beogradu, ali da misli da će biti dobra borba i pored toga. Đoković je godinama bio na vrhu svjetskog tenisa, a prvo mjesto je umeđu vremenu prepustio Endiju Mariju. Kako je rekao, manji broj mečova u posljednje vrijeme je za njega osveženje. U Brajićima je danas prije 11 časova došlo do velikog odrona na mjestu gdje se izvode radovi na putu Brajić i Lapčići. Saobraćaj je bio potpuno obustavljen, a put zatrpan. Saobraćaj je pušten nešto nakon 14 sati i 30 minuta. Vrijeme u Crnoj Gori promjenjivo oblačno, mjestimično kiša, ponegdje je mogući i kratko pljusak praćen grmljavinom. Jetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 2 do 14, najviša dnevna od 9 do 20 stepeni. U Podgorici će biti promjenjivo oblačno uz uslove za povremeno uglavnom slabu kišu. Jutarnja temperatura vazduha oko 11, najviša dnevna do 19 stepeni. Uvaženi gledalci, informacijom o vremenu završavamo novosti Srpske televizije. Hvala vam na pažnju.